Klimatske promene i njihov uticaj na zdravlje kompleksan je problem kome se mora pristupiti multidisciplinarno i timskim radom svih relevantnih faktora u svetu. Gledano na Evropu, procenjuje se da će povećanje prosečne godišnje temperature u ovom veku iznositi od 1 do 5,5 stepeni Celzijusa i da će se najveće zagrevanje zabeležiti iznad istočne i severne Evrope tokom zimskih meseci i jugozapadne Evrope i Mediterana tokom letnjih meseci. Otuda su i najveći projektovani rizici za javno zdravlje u evropskom regionu povećanje učestalosti ekstremnih vremenskih događaja, kao što su toplotni talasi, suše, poplave, požari, pogoršanje kvaliteta vazduha i voda, povećanje rizika u domenu bezbednosti hrane, kao i promene u geografskoj distribuciji infektivnih bolesti koje se prenose putem vektora. Tragajući za objašnjenjima toka klimatskih promena, pronašli smo da su one u početku vezane za poremećaje u primitivnim sistemima, kao što su promene koje nastaju kod mikroorganizama. Kasnije posredno one mogu da utiču na učestalost ozbiljnih zaraznih bolesti. Visoke temperature dokazano je mogu da utiču na povećanje zagađenosti vazduha i vode, što opet u životnom ciklusu šteti našem zdravlju. Mnogi ne vide ništa loše u tome što će prosečna temperatura na zemlji biti nekoliko stepeni viša, ali nije sve tako jednostavno. Stručnici napominju da bi globalno povišenje temperature moglo da dovede do promene klime koja bi uslovila promene biljnog i životinskog sveta, a samim tim i promena na nivou lanca ishrane. Usled povećanja temperature topio bi se led u polarnim oblastima i bilo bi mnogo više padavina. Sve ovo dovelo bi do povećanja nivoa mora, jezera i reka, pa bi samim tim i poplave bile neizbežne. Dalje, stručnjaci napominju da bi viša vlažnost i temperatura mogle da stvore pogodne uslove za razvoj mnogih infektivnih bolesti. Osobe koje imaju srčane tegobe, astmu, stariji i deca, kao i beskućnici, označavaju se kao rizične grupe ljudi posebno osjetljivi na delovanje ekstremnih vrućina. Mnogi istraživački projekti koji ispituju efekte globalnog zagrevanja na kvalitet vazduha ukazuju na porast respiratornih oboljenja izazvanih povećanjem stvaranja smoga, što može da dovede do oštećenja plućnog tkiva, a posebno je štetan za osobe sa astmom i drugim hroničnim bolestima pluća. Drugi veoma bitan faktor koji utiče na poremećaje kod disajnih organa je zagađenje sitnim česticama, složenom mešavinom suvih čestica i sitnih kapljica. Klimatske promjene dovode do povećanja transmisivih bolesti koje se prenose preko komaraca i krpelja kao rezultat u promjenama geografskog područja u kome ovi vektori žive, produženjem sezone njihove aktivnosti i povećanjem njihovog broja. Povišenje temperature vazduha uslovljava i porast infektivnih bolesti koje se prenose putem hrane, kao što je salmoneloza i kampilobakterioza. Mentalni poremećaji koji se javljaju posle elementarnih nepogoda kreću se od akutnog traumatskog stresa do hroničnih stresnih stanja kao što su posttraumatski stresni poremećaji, depresija, anksioznost, psihosomatski poremećaji, poremećaji koncentracije, sna, seksualna disfunkcija, socijalna izolacija, iritabilnost i zloupotreba alkohola i droga. Ovo su samo neki od podataka koje stručnjaci i naučnici navode kada je u pitanju uticaj promjene klime na zdravlje, a ova tema nedavno je bila glavna na okruglom stolu o klimatskim promjenama i zdravlju u Republici Srbiji, koji je održan 11. jula 2013. godine u Institutu za javno zdravlje Srbije dr. Milan Jovanović Batut, na čijem sajtu može da se nađe izveštaj sa ovog sastanka.